Predsjednik Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine Balint Juhas i potpredsjednik Skupštine Vojvodine Boris Novaković učestvovali su krajem prošle nedjelje u nemačkom gradu Ulmu na forumu posvećenom dunavskoj saradnji. Povezivanje sa državama, gradovima i regijama sa kojima nas spaja reka Dunav je od velikog značaja za našu zemlju kao i za Vojvodinu. Spremni smo da i u buduće podržavamo sve inicijative koje za cilj imaju partnerstvo, umreženost i zajedničke projekte koji će doprineti direktno do naših građana, rekao je Juhas. Iz tog razloga predsjednik Juhas ponovo je pokrenuo inicijativu da se u dogledno vreme u Novom Sadu održi Dunavsko-Savska konvencija koja bi okupila sve zainteresovane regije i gradove koje povezuju ove dve reke. Sutra sa početkom u 10 časova u gradskoj kući u Sremskoj Mitrovici biće održana konstitutivna sednica Skupštine grada. Sutra će biti verifikovani mandati gradskih odbornika, a biće izabrani predsjednik Skupštine. Također biće izabrani njegov zamjenik, a biće postavljeni i sekretar Skupštine grada i njegov zamjenik. Prva konstitutivna sednica Skupštine opštine Ruma biće održana 12. jula sa početkom u 10 časova u konferencijskoj sali Kulturnog centra Brana Crnčević u Rumi. Na dnevnom redu naći će se 6 tačaka koje se između ostalog tiču potvrđivanja mandata odbornika izabranih na izborima održanim 2. juna, kao i izbor predsjednika Skupštine opštine Ruma, ali i izbor izvršnih organa opštine Ruma. 12. jula biće održana i sednica Skupštine opštine Inđija sa istovetnim dnevnim redom. U skladu sa Zakonom o poljoprivrednom zemljištu, Komisija za izradu godišnjeg programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta opštine Ruma raspisuje javni poziv za dokazivanje prava prečeg zakupa poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini i javni poziv za ostvarivanje prava korišćenja bez plaćanja naknade poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini. Rok za podnošenje dokumentacije je do 31. oktobra ove godine. Obrazac zahteva može se preuzeti svakog radnog dana od 8 do 14 časova u prostorijama Odeljenja za financije, privredu i poljoprivredu opštinske uprave opštine Ruma, ulica Glavna broj 107, prvi sprat, kancelarija broj 6 ili sa sajta www.ruma.rs. Inđijski letnji muzički festival Scena Fest 24. po redu počeo je 3. jula, zatvara se večeras. Svi planirani sadržaji održavaju se na sportskim terenima ispred Kulturnog centra Inđija, gde je postavljena bina za nastupe najvećih muzičkih izvođača. Proteklog vikenda publika je uživala u muzici različitih žanrova, veoma veliko interesovanje bilo je za nastup Jelene Karleuše, koja je nastupala 5. jula. Ja sam kao na raketa protiv leda, raketni napad. Ne, stvarno ovih dana je bilo loše vreme i plašila sam se, ali imali smo sreće. Hvala svima koji su došli, hvala Inđi i hvala organizatorima koji publici pružaju ovako divan festival i nama izvođačima pružaju mogućnost. Ljubitelji narodne muzike su u subotu uveče uživali u pesmama Dragane Mirković, koja je napravila pravi spektakl. Nedjelja večer bilo je rezervisano za dobru rock muziku, a za dobru atmosferu bila je zadužena i u grupa koja slovi za jednog od najvećih rock sastava u našoj zemlji. Scena Fest u Inđiji će biti zatvoren večeras koncertom umetničkog ansambla Ministarstva odbrane Stanislav Binički. Najveća kulturna manifestacija u opštini Pećinci, Pećinačko kulturno leto ove godine, biće održana po 10. put od 27. jula do 7. septembra ove godine u 3 najveća naselja u opštini Pećinci. Generalni pokrovitelj 10. Pećinačko kulturnog leta je Pećinačka lokalna samouprava, a organizator Kulturni centar Pećinci. Grad Sremska Mitrovica i ove sezone organizuje Leto na Savi, koje će tokom jula obradovati kako najmlađe, tako i starije Mitrovčane i turiste. U sve što se do sada pokazalo kao dobro, stigli su i novi sadržaji. Manifestacija je zvanično otvorena 7. jula, a ovaj mjesec je po tradiciji posvećen deci, koja će imati zanimljive radionice i druženja. U periodu od 6. jula u 7 časova do 8. jula u isto vreme u Novosadskoj Betaniji rođeno je 24 bebe. Na svet je došlo 15 dečaka i 9 devojčica.
Od juče na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici na teritoriji Sremske Mitrovice i Rume registrovane su 3 saobraćajne nezgode u kojima je povređeno 5 osoba. Tokom prethodne nedelje u saobraćajnim nezgodama na putevima u Srbiji poginulo je 8, dok je povređeno 313 učesnika u saobraćaju. Iz uprave saobraćajne policije skreću pažnju da je od početka godine u saobraćajnim nezgodama poginulo 26 vozača motocikala i mopeda, kao i 4 putnika. Čak 11 poginulih na dvotočkašima bile su osobe mlađe od 30 godina. Apeluje se na vozače motocikala i mopeda da ne upravljaju ovim vozilima bez vozačke dozvole, da poštuju propisano ograničenje brzine i saobraćajnu signalizaciju i da uvek koriste zaštitnu kaciju kao i drugu zaštitnu opremu. Istovremeno, apel se upućuje na vozače drugih vozila da obrate posebnu pažnju na dvotočkaše kako bi se sačuvala bezbednost saobraćaja.